Naime, Novi Sad je trenutno centar u kom više od 150 istraživača iz naše zemlje, regiona i iz cele Evrope traže rešenja za ovaj globalni javnozdravstveni problem. Naime, koliko je ovo veliki problem, govori u prilog i činjenica da Svetska zdravstvena organizacija rezistenciju na antibiotike svrstava među 10 najalarmantnijih pretnji za javno zdravlje. Ovom prilikom želim da se zahvalim predsjednicima svih veterinarskih komora iz regiona što su došli, što su svojim prisustvom uveličali naš skup, ali i takođe što su sve veterinarske komore priznale i akreditovale ovu međunarodnu konferenciju, tako da kod nas na konferenciji se sada nalaze i veterinari iz regiona. Takođe želim da se zahvalim i kolege iz Velike Britanije, doktoru Fergusu Allertonu, koji je inače rukovodilac radne grupe u okviru EnovatCost projekta, na kom zajedno sa više stotina istraživača iz Evrope se bavimo optimizacijom upotrebe antibiotika u veterinarskoj medicini. Grupa koju predvodi, radna grupa koju predvodi dr. Fergus će na kraju izneti 6 različitih vodiča za racionalnu upotrebu antibiotika kod najznačajnijih oboljenja kod različitih vrsta životinja. I naša ideja, ono kao što ste i rekli danas, je da zajedno, da Poljoprivredni fakultet zajedno sa Pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu formira radnu grupu koja će kasnije delovati ka implementaciji ovih vodiča i rešavanju zaista važnog globalnog problema.